Poštovani gledaoci, moje ime je Milica Karanović, a vi pratite turističke vesti. Hosting 022. Cena hostinga već od 2000 dinara godišnje. Najpovoljniji audio i video stream. Hosting 022.com 063 11 700 12. Tribalion na Land of Bears održat će se 18. maja na Tari i sastoji se od tri trke. Prva trka Tribalion Challenge je trka koja seže u samo srž istinske avanture na stazi dugoj 20 km sa 1150 metara kumulativnog uspona, čekava sa 35 izazovnih prepreka. Druga trka je Tribalion Green, trka sa preprekama turističko-rekreativnog karaktera, ali sa svim elementima prave avanture. Staza je dužine 10 km sa 20 prepreka, prilagođena je rekreativcima i svim ljubiteljima prirode i rekreacije u prirodi koji žele da uživaju u izazovu. Treća trka je Tribalion Kids za zdravu budućnost, a dužina staze i sve prepreke su apsolutno prilagođene deci svih uzrasta. U Domu omladine Beograda 25. i 26. maja održat će se festival poslastica i slatkiša Sladak život. Posetioci festivala moći će da uživaju u neodoljivim slatkim delikatesima proizvedenim ručno u radionicama malih proizvođača. Svi do jednog učesnika zaljubljeni su u svoj posao, a to je najbolja garancija da ćete i vi uživati u njihovim poslasticama. Maj u Beogradu, sam centar grada, kulturno mesto za okupljanje. Projekat Valcengrad je masovni sinhronizovani ples maturanata osnovnih i srednjih škola Sombora, a održat će se 28. maja tradicionalno na platou ispred županije sa početkom u 18. časova. Finale obuke maturanata trenutno se održavaju u 9 škola na teritoriji grada. Predstavit će se u 4 plesa – ča-ča-ča, mambo, rock'n'roll i engleski valcer. Projekat je i ove godine podržao grad kao i već je tradicionalni prijatelj manifestacije. Kulturna organizacija Mikser 2019. godine predstavlja svoje jubilarno 10. izdanje Mikser festivala na novoj lokaciji na Donjem Dorču od 24. do 26. maja. Cirkuliši, slogan jubilarnog festivala koji se posle godinu dana pauze vraća na regionalnu scenu, na jezgrovit način simbolizuje strateško partnerstvo sa programom Ujedinjenih nacija za razvoj UNDP Serbija o pokretanju platforme za cirkularnu ekonomiju u Srbiji koja će otvoriti novo poglavlje u umrežavanju kulturnog, kreativnog i IT sektora sa stručnjacima za održivi razvoj. Gledali ste turističke vesti, hvala vam na pažnji i doviđenja.